Premijer Vučić u Rumi. Investitori treba da imaju svu pažnju države. Odbornici u Inđiji usvojili izveštaje mesnih zajednica i javnih preduzeća. Isključenje vode u Inđiji zbog povećane potrošnje. Osnovci iz Novih Karlovaca osvojili čak 3 diplome na republičkom takmičenju iz istorije. U subotu veče francuskih šansona u Inđiji. Dizači tegova iz Sremske Mitrovice uspešni na prvenstvu Srbije. I narednih dana obilne padavine uz vetar i grad. Je danas otvorena fabrika koja posluje u sastavu italijanske Kalcedonije, čijom izgradnjom su stvoreni uslovi za zapošljavanje do 600 radnika. Otvaranju su prisustvovali premijer Srbije Aleksandar Vučić i italijanski ambasador Giuseppe Manco, koji su istakli značaj ne samo ove, nego i drugih investicija iz Italije, ali i ekonomske saradnje dve zemlje. Premijer je prisustvovao obeležavanju slave Svetog Nikolaja u opštini Ruma. Tom prilikom je rekao da će vlada nastaviti s reformama i privlačenjem investicija, a da će građani već 2016. godine osetiti značajan i jasan boljitak, poručivši da investitori treba da imaju svu pažnju lokalnih samouprava i države. A potpredsjednica vlade, profesor dr. Zorana Mihajlović, organizuje u subotu 23. maja prijem za građane u prostorijama opštine Irig. Na prijemu u opštini, koji će trajati od 9 do 13 časova, građani će imati priliku da potpredsjednici Mihajlović i njenim saradnicima iznesu svoje probleme, postave pitanja i daju sugestije. Danas je u Inđiji održana 28. sednica Skupštine opštine. Na dnevnom redu se našlo 38 tačaka. Poslednja sednica Skupštine opštine Inđija je izazvala mnogo više pažnje, ali ipak na kraju nije održana jer nije postojao kvorum. Na današnjoj većina odbornika opozicije je ponovo bila odsutna. Ostali članovi Inđijskog parlamenta na dnevnom redu su imali 38 tačaka, od kojih je većina bila vezana za izveštaje iz javnih preduzeća i mesnih zajednica sa teritorije cele opštine. Prema rečima prvog čoveka Inđije, Petra Filipovića, nije urađeno sve što je planirano, ali je Skupština zadovoljna velikim poslom koji je obavljen. Sve to smo usvojili danas na ovoj sednici, mi nastavljamo sa radom. Apsolutno odgovorni odbornici odborničke grupe Goran Ješić, Socijalističke partije Srbije i Srpske radikalne stranke su danas ovde, rade za svoje građane, odradili su ono što je bio njihov posao i mi nastavljamo dalje sa radom. Osim toga, dva člana veća su zvanično razrešena dužnosti. Siniša Filipović je podneo neopozivu ostavku, a na njegovo mesto je imenovana Tanja Pjevac, diplomirani ekonomista. Izmena jednog člana opštinskog veća Željka Kovačića došla iz njegovog nerada. Njega već nekoliko meseci nema na sednicama opštinskog veća, imali ste priliku to da vidite i prosto nije ni logično ako čovjek ne želi da radi da bude više u opštinskom veću. Njega je zamenio Darko Klepić iz Novog Slankamena. Centralna tema sledeće sednice Skupštine opštine Inđija biće rebalans budžeta. Proteklih dana iz inđijskog vodovoda stizali su apeli za racionalno korišćenje vode. Pošto je uočena povećana potrošnja, sada je situacija stabilizovana, saznajemo od direktora ovog preduzeća, Dragana Došena. Uzrok tome je najviše nenamenska i neracionalna potrošnja vode od potrošača, znači navodnjavanje poljoprivrednih površina, zalivanje zelenih površina, također polivanje betona, trotoara i tako dalje. I zbog toga, znači osnovni razlog zbog čega smo imali u prethodnom periodu utorak isključenje zbog nadoknađivanja rezervi bila nenamenska i neracionalna potrošnja. Znači to se dešava u periodu kada imamo više dana sa visokim temperaturama i znači rezerve da bi obnovili u ovom periodu morali smo da radimo to isključenje. Nadam se sada su rezerve stabilne i nadam se da nećemo u narednom periodu imati tih problema.
Sremska Mitrovica prva je lokalna samouprava u Srbiji koja je počela potpisivanje ugovora sa protivgradnim strelcima. Za tu namenu iz gradske kase izdvojeno je 30% više novca nego lane. Ovo je jedan od sigurnih načina da poljoprivrednici sačuvaju kulture od oluja i grada. Za mjesec dana trebalo bi da počne žetva uljane repice. Ove sezone, kada je reč o prinosima, očekuje se da će on iznositi oko 4 tone po hektaru, što je rezultat primijenjene adekvatne agrotehnike i zalivanja. Prošle godine je pod uljanom repicom bilo posejano oko 20.000 hektara. Cena je dostizala 320 evra po toni, dok je ranih godina i 400 evra. Ukoliko se koristi dobro seme i primeni tehnologija gajenja, kako nalaže struka i nauka, proizvođači mogu ostvariti visoke i stabilne prinose. Na taj način uzgoj uljane repice može biti vrlo isplativ. Drugi naziv ove kulture je nafta. Prve količine biodizela proizvedenog u Srbiji trebalo bi da poteku u prvom kvartalu iduće godine, nakon što se završi gradnja fabrike u Šidu. Ali može se reći da se ovo visokokvalitetno ekološko pogonsko gorivo već dobro pokazalo, što je nedavno i potvrđeno na probnoj vožnji gradskih autobusa koji su umjesto nafte koristili alternativno gorivo dobijeno iz uljane repice i suncokreta. Isplata osnovnih invalidskih primanja i korisnika porodične invalidnine za april počela je danas. Isplata novčane socijalne pomoći, posebne novčane naknade i naknade za izdržavanje korisnika na porodičnom smeštaju za april također počela danas. Počela je isplata i majskih učeničkih stipendija i kredita. Visina učeničke stipendije je 5.400 dinara, mjesečni iznos učeničkog kredita je također 5.400 dinara. U Krupnju je održano republičko takmičenje iz istorije za osnovne škole. Sa velikim uspehom u Nove Karlovce su se vratili učenici osnovne škole Slobodan Bajić Paja sa osvojene 3 diplome. Jedno prvo, dva treća i jedno šesto mesto svakako su veliki uspjeh za jednu školu, a pogotovo ako se zna da cijela škola broji 240 đaka. Lenka Radojević najbolji je poznavalac istorije u Srbiji među osmacima, dok je njena školska drugarica Aleksandra Kiš-Dobranski ponovila prošlogodišnji uspjeh, osvojivši treće mesto. Kao Aleksandra prethodne, tako je i Mihajlo Radojević ove godine osvojio treće mesto među sedmacima. Bez diplome, ali na opet odličnom šestom mestu našao se Slaviša Kojić i upotpunio veliki uspeh ne samo za osnovnu školu Slobodan Bajić Paja i Nove Karlovce, već i za celu opštinu Inđija. Na opštinskom je sigurno najlakše osvojiti zato što najmanje gradiva ima najmanje dece, a što ide veći stupanj takmičenja, to je sve teže i sve teže, ali mi koliko smo učili, tako da nam isto palo i to opštinsko i republičko takmičenje. Prošle godine nisam imala toliko, nisam mislila da će osvojiti, jer stvarno mislila sam da je to nedostižno, jer mi smo mala seoska škola, ali ulagala sam nade zato što je naša nastavnica isto polagala dosta nade u nas. Trudit ću se sljedeće godine ponovo da osvojim, a najviše bio srećan kada bih osvojio za prvo ili drugo, pošto bih nadmašio sad ovaj rezultat. Kada bi se gledao ukupan broj diploma, osnovna škola iz Novih Karlovaca je bila najuspešnija na republičkom takmičenju iz istorije na kojem je nastupilo 600 takmičara. Pre toga svih četvoro učenika je osvojilo diplome na međuokružnom, čime su i izborili plasman na viši stupanj takmičenja. Uspeh se možda i mogao predvideti jer je upravo nastavnica istorije iz ove škole, Gordana Jerković, u januaru dobila Svetosavsku povelju, što je bilo veliko priznanje za dotadašnji i motiv za dalji rad, iz čega je na kraju i proizišao ovaj veliki uspeh njenih učenika. Mnogo smo srećni zaista zbog ovog uspeha. On je došao posle mnogo napornog rada i kvalitetnog i drago nam je što smo dobili potvrdu da je ono što smo radili pravi put. Ukupno iz istorije ove školske godine na raznim nivoima takmičenja učenici osnovne škole Slobodan Bajić Paja osvojili su 11 diploma. Za učenike četvrtih razreda gimnazije drugo polugodište završava se danas, a idućeg petka 29. maja drugo polugodište završava se za učenike četvrtog razreda četvorogodišnjeg i trećeg razreda trogodišnjih srednjih stručnih škola.
Od 59.000 svršenih srednjoškolaca, državne fakultete moći će da upiše 35.000 brucoša. Oko 22.000 njih imaće priliku da studira o trošku države, dok će ostali za školarine morati da izdvoje od 56.000 do 240.000 dinara. Najveći trošak očekuje studente Arhitektonskog fakulteta u Beogradu, koji će za godinu dana studija morati da odvoje 240.000 dinara, odnosno čak 6 prosečnih zarada. Po visini školarine, skoro u stopu, prati ga Stomatološki fakultet, čiji će brucoši koji ne budu imali sreće da upadnu na budžet, za školarinu morati da daju 180.000 dinara. Najniža školarina očekuje buduće studente Rudarsko-geološkog fakulteta, gde jedna godina na fakultetu košta 56.000 dinara. Sudeći po broju upisnih bodova sa prošlogodišnjeg prijemnog, najoštrija konkurencija očekuje se na Fakultetu organizacionih nauka, Elektrotehničkom fakultetu i Fakultetu bezbednosti, gde će se za jedno mesto boriti 3 kandidata. U Beogradu će biti mesta za 15.000 brucoša, u Novom Sadu za njih 9.000, u Nišu će biti slobodno oko 3.200 mesta, u Kragujevcu oko 3.000, a u Prištini 1.800. U Kulturnom centru Inđija u subotu 23. maja program posvećen francuskoj umetnosti i šansoni. Koncert pod nazivom Veče francuskih šansona, izložba fotografija i filmska projekcija. Od 19.00 u maloj sali biće otvorena izložba fotografija iz Pariza 60. Petra Pjera Grujičića. A centralni događaj večeri biće koncert francuskih šansona, omaž Žoržu Mustakiju u izvođenju Zdravka Dovedana Hana od 8 uveče u velikoj sali Kulturnog centra Inđija. A filmski karavan večeras u 21 sat Pepe Moko. Žil i Džim je na repertuaru u subotu 23. maja, ali od 9:30 uveče. Slede u nedelju Hirošimo Ljubavi moja i film Crveni krug u ponedeljak od 21 sat. Za sva 4 francuska klasika ulaz je slobodan. U Muzeju Srema u Sremskoj Mitrovici uručeni su sertifikati polaznicama završnog kursa tkanja, veza i zlatoveza. Sertifikate je uručio gradonačelnik Mitrovice Branislav Nedimović, koji je istakao da je krajnji cilj da polaznici mogu da žive od svojih rukotvorina, a grad dobije zanatsku ulicu koja će obogatiti preduzetničku i turističku ponudu grada. Proizvodi sa motivima grada bili bi u ponudi kao suveniri u specijalnom rezervatu prirode Zasavica, ali i fruškogorskim manastirima. Na današnji dan Srpska pravoslavna crkva i vernici slave spomen prenosa moštiju velikog svetitelja crkve pravoslavne i ugodnika Božijeg, svetog oca Nikolaja Miriklijskog čudotvorca. U vreme cara Aleksija Komnena i patrijarha Nikole Gramatika, telo svetitelja Nikolaja preneto je iz Mira Likijskog u Bari u Italiji. Prethodno se svetitelj u snu javio jednom svešteniku u Bariju i naložio mu da mu se mošti prenese u taj grad. U to vreme Bari je bio pravoslavni grad, pod pravoslavnim patrijarhom. Pri prenosu moštiju svetog Nikolaja dogodila su se mnoga čudesa, kako od dodira moštiju, tako i od mira koje je obilno teklo iza njih, a događaju se i danas. Na ovaj dan spominje se i čudo kada je sveti Nikolaj vratio vid slepom srpskom kralju Stefanu Dečanskom. Prenos moštiju svetog Nikolaja Miriklijskog obavljen je 1087. godine. U Subotici je održano prvenstvo Srbije u dizanju tegova, gde su zapažan rezultat ostvarili sremsko-mitrovački takmičari. Mitrovački dizači tegova, članovi kluba za dizanje tegova Srem, osvojili su 5 medalja na prvenstvu Srbije u dizanju tegova za seniore. 2 titule prvaka Srbije za Mitrovčane su osvojili takmičari Dejan Pejić do 69 kg i Daniel Vislavski do 105 kg. Uz 2 titule prvaka Mitrovčani su uzeli 2 srebra do 62 kg Damir Halilović, inače prvak Srbije za juniore, i Aleksandar Striber do 66 kg. Do 105 kg bronzanu medalju osvojio je Miloš Ilić. Dragan Smajlović do 56 kg, Tomislav Feldelži do 69 kg u trzaju i Daniel Alimanović do 56 kg bili su četvrti.
Posle Crvene zvezde u Mitrovačkoj hali Pinki, Mega Lex će ugostiti i višestrukog prvaka države, Partizan. Ljubiteljima košarke pružila se prilika da u roku od 3 dana na delu vide 2 naša najveća košarkaška kluba. Ulaznice su već u prodaji, a koštaju od 400 dinara. Meč počinje u subotu od 17:45. Odigrano je pretposlednje 6. kolo Kupa Svetozara Gligorića u šahu. Postignuti su sledeći rezultati. Novosadski šah klub iz Novog Sada, Omladinac Novi Banovci 3-1, Jugović Kać, Trepča Kosovska Mitrovica 4-0, Metalac Gornji Milanovac, Borac Čačak 4-0, Srbobran Radnički Kragujevac 1,5:2,5 i Sloga Turist Kraljevo Stara Pazova 3-1. Od 2 tima iz opštine Stara Pazova, Omladinac iz Novih Banovaca je uspešniji sa 12 bodova, dok Stara Pazova ima 7,5. I danas na području Srema, Bačke, Beograda i jugozapadne Srbije na snazi je narandžasti meteo alarm. Očekuju se jaki pljuskovi, može pasti i 20 litara kiše za 3 sata, olujni veter i grad. Usled priliva svežijeg vazduha u Vojvodini je temperatura niža i do 10 stepeni. Do kraja meseca gotovo svakodnevno biće osnova za nepogode. Lokalno se očekuju vremenske nepogode, obilne padavine praćene grmljavinom, olujnim vetrom i gradom. U subotu promenjivo oblačno, nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom i malo svežije nego u petak. Jutarnja 16, najviša dnevna do 22 stepena. U nedelju i početkom sedmice biće promenjivo oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperatura u granicama proseka za ovo doba godine. Maksimalna dnevna narednih dana oko i malo iznad 20. podeoka. Bio prognoza i meteoropatske reakcije za subotu, 23. maj. Nastavlja se period sa nepovoljnim uticajem biometeorološke situacije na hronično obolele osobe. Naročito oprez se savjetuje cerebrovaskularnim bolesnicima i asmatičarima. Od meteoropatskih reakcija se mogu javiti reumatski bolovi, glavobolja i neraspoloženje. Preporučuje se adekvatno odevanje. Povećana pažnja je neophodna učesnicima u saobraćaju. Premijer Vučić u Rumi. Investitori treba da imaju svu pažnju države. Odbornici u Inđiji usvojili izveštaje mesnih zajednica i javnih preduzeća. Isključenje vode u Inđiji zbog povećane potrošnje. Osnovci iz Novih Karlovaca osvojili čak 3 diplome na republičkom takmičenju iz istorije. U subotu veče francuskih šansona u Inđiji. Dizači tegova iz Sremske Mitrovice uspešni na prvenstvu Srbije. I narednih dana obilne padavine uz vetar i grad. Bio je ovo Srem danas u petak 21. maja na programu RTV Mega iz Inđije. Večera su u 9:30 i sutra ujutru u 19:30 je televizijska repriza ove emisije. Centralnu informativnu emisiju Srem danas slušajte na našem radio programu u 16:00 popodne. Do gledanja i slušanja.